Bismillah, alhamdulillah, inak su salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda, salallahu alaihi wasaleme. Draga braćo i cijenjene sestre, ovo je novi serijal na mom YouTube kanalu, a to je serijal kojeg smo nazvali Sufara za početnike. Znači, sufara ili učenje arapskog pisma, to jest kako se piše i čitaju arapska slova, jeste jedna neizbježna stvar koju čovjek koji je jedan musliman treba znati kako bi mogao da recitira ili uči Allahovu knjigu, Kur'an, i da dobije sve one sevape koji dođu uz to. Pošto se mjesec Ramazan bliži, odlučio sam da pozovem ovog mog cijenjenog brata Amara Gađuna, da mu danem priliku da na mom YouTube kanalu snimi jedan takav kraći, da kažemo tome, jednostavan serijal, Sufare za početnike. Znači, za sve one koji ne znaju čitati i pisati arapska slova, mogu to naučiti putem ovog kursa. Rad ćemo, znači, po ovoj knjizi, kao što vidite ovdje. Ovu knjigu imate dole u opisu ovog videa. Znači, ako gledate na YouTube-u, u opisu ovog videa, ako gledate negdje na Facebooku ili na nekom drugom, na nekoj drugoj platformi, kliknite na ovaj video, odite na YouTube i imate dole u opisu videa link do ove knjige. Znači, pošto do Ramazana ima, da kažemo tome, 45 ili koliko ima još dana, 40 dana, ne znam ni sam, nisam točno brojao, odlučio sam da napravimo ovaj serijal. Tako da oni muslimani koji ne znaju još učiti Kur'an mogu naučiti tako čitati i mogu kada dođe mjesec Ramazan polako početi učiti Kur'an i dobiti svu onu nagradu koja je došla i koja je svima nama poznata u hadisima Allahovog poslanika salallahu alaihi wasalam. Pa eto, to je neki moj intro. Znači, od danas dalje imat ćete svaki dan na mom YouTube kanalu jedan novi video iz ovog serijala. Obično će videi biti objavljeni ujutru u 10 sati, a onda ako bude, a često će se to i dešavati, drugi video bit će onda kasnije objavljen, da kažemo tome, od 6 na večer pa dalje, od 6 popodne, jel? Uglavnom, Allah vam dao svako dobro, ne zaboravite me u vašim domama, pretplatite se na ovaj kanal, lajkajte, subscribeajte, šta ja znam, pišite komentare dole, podijelite ovaj video dalje, da se možda neko drugi okoristi, i Allah vam dao svako dobro, vidimo se. Assalamu alaikum, wa rahmetullah, wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillahi, rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi, sallallahu alaihi wasallam. Sva zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, njega slavimo, od Allaha subhanahu wa ta'ala uputu i pomoć tražimo, koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, takav je od upućeni. Koga Allah azze wa jel pravednu zabludi ostavi, nećemo naći nikoga koji će ga na pravi put uputit. Zatim svjedočim da nema drugog istinskog božanstva koji zaslužuje da se obožava osim Allaha azze wa jel. I svjedočim da je Muhammed alaihi salatu wasalam posljednji poslanik poslan sa istinom kao pečat poslanstva. Najbolji govor je kelamullah, Allahov govor. Najbolja uputa je uputa Muhammeda alaihi salatu wasalam. Najgori stvari po našu vjeru su novotarije. Svaka novotarija je zabluda. Svaka zabluda vodi ka vatri, da nas Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Sva zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio da budemo od onih koji će odraditi inša Allahu ta'ala sufaru. Naš nijet jeste da odradimo, znači, ishodište harfova, svojstva harfova, da kažemo eventualne greške pri harfu koje se mogu desiti pri čitanju i da pojasnimo primjere kako da se uči određene dijelovi, znači, sufare. Naša, znači, sufara, mi smo kazali da se arapsko pismo sastoji, jeli, od 28 harfova. Mi ćemo govoriti, znači, o ovoj sufari grlene harfove, znači ishodište grlenih harfova, ishodište jezika, ishodište, znači, koji dolaze, i inšala sve ćemo pojasniti kako bi najlakše bilo inšala da mi to lijepo shvatimo i da to mi lijepo privedemo oni koji nisu u stanju da nauče preko neta. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da vas nagradi svakim hajom. Odradit ćemo sufaru koju je uradio, jeli, Nedim Haračić, profesor, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ga nagradi, koju recenziju odradio Muhammed Hafiz Muhammed Fadil Porča, pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u tome i da budemo od onih koji je Allah subhanahu wa ta'ala sa njima zadovoljan.